Dobroveče, poštovani gledoci, pratite treći dnevnik RTK 2. Predstavnici zemalja Kvinte, odnosno Francuske, Nemačke, Italije, Ujedinjenog Kraljevstva i Sjedinjenih Država, pozvale su na suspenziju primjene uredbe Centralne banke prema kojoj od 1. februara evro jedino sredstvo za obavljanje gotovinskih platnih transakcija na Kosovu. Zabrinuti smo zbog uticaja uredbe, posebno na škole i bolnice, za koje se trenutno ni jedan alternativni proces ne čini održivim. Uredba će tako imati direktan uticaj na svakodnevni život ogromne većine kosovskih Srba koji primaju isplate ili finansijsku pomoć od Srbije. Zajedničko saopštenje ambasada zemalja Kvinte usledilo je nakon sastanka ambasadora sa premijerom Albinom Kurtijem, koji je održan u petak i na kojem je jedna od glavnih tema bila uredba Centralne banke o platnom prometu. Demokratska partija Kosova i gradonačelnici dve severne opštine iz redova ove stranke usprotivili su se procesu potpisivanja peticije, procesu koji omogućava njihovo razrešenje. Ovo je izjavio poslanik DPK Rašid Ćaljaj, koji je istakao da su njihovi zahtevi da albanski gradonačelnici četiri opštine sa srpskom većinom organizovano i u koordinaciji sa vladom ponesu ostavke, a ne da ih razreši zajednica koja prema njegovim rečima nije ni učestvovala na izborima. Šator koji je bio postavljen preko puta opštinske zgrade u Leposaviću uklonjen je rano jutros. Srbi u Leposaviću su u dva navrata ove nedelje dobijali upozorenje od strane gradonačelnika Ljuzima Hetemija da uklone šator ili će to učiniti kosovska policija. Ostaje nepoznato ko je u toku noći ili jutra uklonio šator. Prethodnih dana bilo je vidljivo i prisustvo Euleksa koji je pratio situaciju na terenu. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić sastaće se sutra sa specijalnim predstavnikom Evropske unije za dijalog Kosova i Srbije i druga regionalna pitanja Zapadnog Balkana Miroslavom Lajčakom, koji će u utorak boraviti u Prištini, gde će se sastati sa premijerom Kosova Albinom Kurtijem. Poslanici Makedonskog sobranja izglasali su Taljata Džaferija za premijera prelazne vlade Severne Makedonije. Za njega je glasalo 65 od 111 prisutnih poslanika, troje je glasalo protiv, a uzdržanih nije bilo, prenosi televizija Telma. Poslanici opozicione VMRO DPMNE ranije su napustili salu i nisu učestvovali u glasanju. Džaferi, prvi Albanac na funkciji predsjednika vlade Severne Makedonije, zakletvu je položio pred poslanicima sobranja nakon ostavke prethodne vlade koju je predvodio Dimitar Kovačevski. Bojan Maričić bi trebalo da bude prvi potpredsjednik vlade i potpredsjednik za evropska pitanja u sastavu prelazne vlade, dok će ministar za politički sistem i odnose među zajednicama biti Artan Grubi, prenosi Puls Info. Dosadašnji premijer Severne Makedonije Dimitar Kovačevski u četvrtak podneo ostavku, nakon čega su otvoreni procesi za formiranje tehničke vlade koja bi trebalo da omogući sprovođenje parlamentarnih izbora 8. maja. Parlamentarne stranke u Skupštini Severne Makedonije dogovorile su početkom decembra da parlamentarni izbori budu održani 8. maja ove godine zajedno sa drugim krugom predsjedničkih izbora, dok će prvi krug izbora za predsjednika te zemlje biti održan 24. aprila. Prema dogovorenim datumima, predizborna kampanja će u Severnoj Makedoniji početi 4. aprila, a izbori će biti raspisani krajem februara. Taljat Džaferi rekao je da ne postoje dovoljno jake reči da opišu doprinos vizionara Alija Ahmeta u izgradnji savremene istorije Severne Makedonije. On je na svom Facebook nalogu napisao da je danas istorijski dan za Albance. Čovjek se pamti po delima koja ostavlja u nasljeđe budućim generacijama i putevima koje je trasirao u istoriji. Ne postoje dovoljno jake reči da se opiše doprinos Alija Ahmetija i vizionara u izgradnji savremene istorije naše zemlje. Danas smo svedoci još jednog istorijskog dana za nas. Čestitke Džaferiju na izbor na mesto premijera tehničke vlade Makedonije uputili su predsjednica Kosova, premijer, predsjednik Skupštine i čelnici albanskih stranaka na Kosovu.
Predsednik Socijaldemokratske partije Dardan Molića je u svom govoru na izbornoj skupštini stranke rekao da je njegova stranka osnovana u teškim uslovima i da je za razliku od drugih partija dokazano da se ne klanja vlasti. Zato pozivam sve da nam se pridruže u radu, ali ne zaboravimo na izazov koji je pred nama da našu stranku učinimo parlamentarnom. Čvrsto verujem da nema ništa važnije za demokratiju i parlamentarizam na Kosovu od toga da Socijaldemokratska partija postane parlamentarna snaga na predstojićim izborima. Kada građanin zamišlja sledeći parlament, jasno je da samo jedna stvar čini razliku, a to nije različit broj poslanika samoopredeljenja, DPK, DSK ili Alijanse za budućnost Kosova, već prisustvo poslanika Socijaldemokratske partije. Prema najavama meteorologa, na Kosovu sutra pretežno oblačno, na planinama uz provejavanje slabog snega. Vetar slab do umeren, severni i severozapadni, u toku noći u skretanju na jugoistočni. Najniža temperatura od minus 9 do minus 5 stepeni, najviša dnevna od minus 1 stepen do 5 stepeni. U Prištini sutra oblačno, moguće padavine. U najtoplijem delu dana temperatura će iznositi 3 stepena. Narednih dana se u jutarnjim satima, prema najavama prognostičara, očekuje slab mraz, tokom dana će biti uglavnom suvo uz promenjivu oblačnost. U sredu pretežno sunčano, u drugoj polovini sedmice toplije uz postepeno na oblačenje, ponegde sa slabom kišom, a na planinama sa slabim snegom. U nastavku i prognozirane temperature u ostalim mestima na Kosovu. Poštovani gledaoci, pratili ste treći dnevnik. Hvala na pažnji i laku noć.